početku treba reći da priče o Krušiku nikada ne bi bilo bez Aleksandra Obradovića. Da nije bilo njega, javno Srbije nikad ne bi saznala kako se trguje oružjem u Srbiji, i to na štetu države i na štetu svih građana Srbije. Obradović nam je dostavio dokumenta koje su bila polazna tačka, a Birin je nakon toga objavio serijal priča u kojima je nedvosmisleno pokazano i dokazano da otac ministra policije kupuje oružje po privilegovanim cenama i na štetu Krušika, a potom to isto oružje nezakonito prodaje po duplo većim cenama. U ovim poslovima je Krušik oštećen za 16 miliona evra. A taj novac, umjesto da je završio na računu Krušika, na kraju je završio u rukama ljudi koji su bliski vladajući stranci. Dodala bih da smo kroz seriju tekstova u periodu dužem od godinu dana sistematično pratili, analizirali i dokazivali korupciju i zloupotrebu političke moći u vrhu Ministarstva policije, ali i u vrhu izvršne vlasti uopšte, pa i u okviru sudske grane vlasti. Kroz tekstove smo pokazali i koliko je važna uloga uzbunjivača u borbi protiv korupcije, ali i koliko je status i položaj uzbunjivača drugačiji i teži u realnom svetu i životu nego u zakonskim aktima.